Info Bijeljina. Na kraju 9. redovne sjednice Skupštine grada, dakle, iscrpljen je kompletan dnevni red za današnju sjednicu koji je sadržao 17 tačaka dnevnog reda, dakle 16 tačaka išlo u redovnu proceduru, jedna išla kao dopuna. Od nekih važnijih tačaka koje bih svakako istakao, tu su nacrt odluke o budžetu grada Bijeljina za 2022. godinu, koji je nakon diskusije odbornika i usvojen i ide u javnu proceduru, gdje će svi budžetski korisnici, kao i naš sugrađan, mislim, ove godine prvi put moći da upute svoje predloge i sugestije na taj nacrt budžeta. Nakon toga odjeljenje za financije koje je zaduženo za provođenje javne rasprave, sve one predloge koji budu svrsishodni bi trebalo da uvrsti u nacrt budžeta, da pošalje taj budžet Ministarstvu financija na saglasnosti, da u formi predloga budžeta dobijemo taj dokument do kraja godine i da ga razmatramo na Skupštini grada, kako bi, da kažem, grad Bijeljina dobio budžet i ne bismo išli u privremeno finansiranje. Bilo je tu dosta nekih diskusija po pitanju samih stavki koje su predviđene ovim nacrtom. Vidjeli smo da, recimo, za zdravstveni sektor od nekih 800.000 koji je bilo predviđeno rebalansom budžeta, da je sada 200.000, čim nismo bili iskreno zadovoljni. Također veliko povećanje koje se odnosi na bruto primanja zaposlenih u administraciji, smanjenje koje se odnosi na, da kažem, komunalnu infrastrukturu, bilo je nekih tehničkih grešaka, tako da na sve te stvari su odbornici ukazali u svojim diskusijama, ali ipak donesena odluka da se ovaj nacrt odluke o budžetu grada Bijeljina usvoji, s obzirom na to da je tek u ovoj formi, da postoji još, da kažem, prostora za korigovanje, a da mora da se usvoji nacrt da bi išao javnu raspravu i da bi na kraju bio usvojen. Također, na današnjoj sjednici imali smo i izveštaj o izvršenju budžeta grada Bijeljina za period od 1.1. do 30.9.2021. godine, koji nije usvojen. Ono što se moglo čuti u odborničkim diskusijama jeste da nismo zadovoljni realizacijom, odnosno izvršenjem budžeta u ovom periodu, da je ono negdje otprilike 14% manje nego u istom periodu prethodne godine, da imamo izvršenje u odjeljenju za prostorno planiranje, odnosno urbanizam, negdje u nivou 16%, da imamo u odjeljenju za stambeno komunalne poslove negdje 36%, a da izvještajni period za tri kvartala, dakle, ta izvršenja bi trebala biti negdje u nivou preko 70%, kada bi bila situacija kakva treba da bude. Ja ću objasniti na jednom plastičnom primjeru. Za izgradnju komunalne infrastrukture budžetski okvir 1,8 miliona konvertibilnih maraka. Za 9 mjeseci gradska uprava je realizovala samo nekih 35.000 konvertibilnih maraka. Dakle, budžet grada se puni tako što se, odnosno, prikuplja i formira tako što se najvećim dijelom od naših sugrađana to prikuplja po raznim osnovama i mislim da je osnovna djelatnost i osnovna funkcija gradske uprave da upravo taj novac koji prikupi vrati sugrađanima kroz razna davanja, kroz infrastrukturu, kroz projekte i slično. I vidimo iz ovog izveštaja crno na bijelo da to jednostavno nije tako i ne želim uopšte da ulazim u razloge zašto je to tako, ali to je jednostavno činjenica. U nastavku sjednice imali smo nekoliko imovinsko-pravnih odluka, imovinsko-pravnog karaktera, dakle, neki od njih su usvojene, neki od njih i nisu. Dakle, nije usvojen prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti označeni kao KP broj 3623/9, 1429/22, 1429/24, 1429/46, katastarska opština Velika Obarska. Imali smo priliku da čujemo da tu postoje sporni odnosi između fudbalskog kluba, škole, crkve, grada Bijeljina, da koji nisu riješeni u Velikoj Obarskoj. Savjet mjesne zajednice nije dao saglasnost na donošenje ovakve odluke i ova odluka danas nije usvojena. Također nije usvojen ni predlog odluke o zamjeni nepokretnosti između grada Bijeljina i Prodanović Vladimira Milovana iz Bijeljine, gdje je stav odbornika u Skupštini grada bio da se ovaj predlog odluke vrati na doradu i da se ponovo razmotre, da kažem, ti parametri, tržišna cijena i slično, imajući u vidu to da bi se takvom odlukom zamijenile parcele između fizičkog lica i grada Bijeljina, gdje bi grad Bijeljina dobio kvadrat za kvadrat parcelu koja
se nalazi u dubini, a fizičko lice bi dobilo parcelu koja se nalazi na glavnom putu, dakle stava smo da ne može biti ista vrijednost ove dvije parcele, istog razloga je ova odluka vraćena na doradu. Također na današnjoj sjednici imali smo i prijedlog odluke o izmjenama odluke o postupku subvencionisanja zakupnine, prijedlog odluke o izmjenama odluke o programu korištenja sredstava za poticaj poljoprivredne proizvodnje u 2021. godini, s obzirom na to da smo imali, da kažem, dodatna sredstva koja nisu bila predviđena prethodnim programom i to je usvojeno. Također tu je i prijedlog izmjene programa korištenja sredstava prikupljenih na računu posebnih namjena po osnovu prihoda od boravišne takse za 2021. godinu. Dakle, Upravni odbor turističke organizacije grada Bijeljina je uputio prijedlog Odjeljenju za privredu i gradskoj upravi da neutrošena sredstva koja su imali po ranijem programu da se iskoriste za organizaciju događaja i manifestacija koje se tiču nove godine. To je gradonačelnik uputio i Odjeljenje za privredu u skupštinsku proceduru i odbornici su to podržali, tako da se nadamo da će naš sugrađan imati, i ovim su se stekli preduslovi, da naš sugrađan imaju, da kažem, adekvatne sadržaje za novu godinu, kako dnevne, tako i, kažem, večernje. O tome ćete vjerojatno biti malo više upoznati u periodu koji je pred nama, šta će to tačno biti. Također, informacija o stanju puteva na području grada Bijeljina nije usvojena, većina odbornika je diskutovala u tom pravcu da apsolutno nije zadovoljna stanjem u kom se naši putevi nalaze, da se tu ne preduzima mnogo šta da se to popravi, a to opet veže i sa ovom tačkom koja se tiče izvršenja budžeta grada Bijeljina i realizacijom stavke komunalne infrastrukture koju sam vam pominjao. U daljem toku usvojena informacija o stanju zdravstvene zaštite neosiguranih lica na području grada Bijeljina, kao informacija o stanju u kulturi i aktivnostima na unapređenju rada oblasti kulture na području grada Bijeljina. Mi smo danas imali prijedlog gender akcionog plana grada Bijeljina za period 2021. do 2025. godine. Na pripremnim sastancima smo razgovarali o tome da bi možda bilo poželjno da promijenimo ovo gender, da upotrebimo neku riječ koja je riječ našeg jezika, i danas smo imali prijedlog ispred Odjeljenja za društvene djelatnosti da naziv ovog dokumenta bude lokalni akcijni plan za ostvarenje i unapređenje rodne ravnopravnosti na teritoriji grada Bijeljina za period 2021. do 2025. godine. Taj prijedlog je usvojen, tako da će se ovaj dokument tako i zvati u narednom periodu. Također usvojen je i prijedlog strategije razvoja socijalnog stanovanja u gradu Bijeljina i kao posljednja tačka prijedlozi komisije za izbor imenovanja, kao što sam najavio u samoj pripremi ove sjednice, da je dobar dio komisija koje su bile formirane za provođenje javne konkurencije, odnosno javnog konkursa za pozicije koje su bile u VD mandatima, da su te komisije završile svoj posao i da smo na današnjoj sjednici imenovali dobar dio, da kažem, tih funkcionera u pune mandate. Info Bijeljina.